Za vatrogasce spasioce najvažnije je da budu u dobroj kondiciji i uvežbani. Proveri podležu u realnim situacijama, ali i u sportskom nadmetanju Firecombat, kome se u pojedinim bivšim jugoslovenskim republikama posvećuje posebna pažnja. Recimo u Sloveniji i Hrvatskoj imaju lige u ovom takmičenju. Mi upravo tome i težimo. Znate, ove sprave su montažno-demontažne. One mogu da se razmontiraju uz malo dobre volje, malo nekih sponzora, privrednika, ko će to da pomogne, mogu sutra da budu u bilo kom gradu. Ovo je i vid promocije za privlačenje dobrovoljnih vatrogasaca i sigurno ima uticaja na one koji tek stasavaju. Kad porastem želim da budem policija pa posle vatrogasac. Dok posmatrači mogu u hlad, teško opremljeni takmičari izloženi su vrelini sunca. Pa jedna od težih vježbi ima puno veze sa realnim situacijama. A takvih je u Hrvatskoj u letnjem periodu mnogo. Zato imaju i 200 interventnih pripadnika opremljenih helikopterima za desant gde nalaže situacija, ali se stalno uvežbavaju i ostali profesionalci i dobrovoljci. U Hrvatskoj ima negdje oko 2400 profesionalnih vatrogasaca, ima negdje oko između 5 i 6000 dobrovoljnih vatrogasaca, operativaca koji imaju vještine, znanja i tehničku spremu kao i profesionalci. Srbija tehnički i financijski u protivpožarnoj zaštiti zaostaje za Hrvatskom, ali ima oko 3200 profesionalaca i 1800 dobrovoljaca. Koji imaju dobar deo opreme koji im je neophodan, ima sigurno toga što im nedostaje, ali sa jednim dobrim potencijalom da se mnogo toga može uraditi i mnogo toga napredovati na naredno vreme. Iako imaju manje stanovnika od Srbije i Hrvatske, Slovenci imaju čak 100.000 dobrovoljnih vatrogasaca. Opremljeni su i uvežbani kao i profesionalci, kakav je slučaj i u Šentjuru, gde je svaki sedmi žitelj dobrovoljac. Uvijek kad dobijemo poziv od kuca srce vatrogascu i to znači da bez razlike da li ti primiš neku platu za ovo ili ne primiš, ti ideš zbog toga da pomogneš onemu koje je pomoć potrebna. To je osobina koja krasi sve vatrogasce sa prostora bivše Jugoslavije. Zato nameravaju da osnuju zajedničku takmičarsku ligu i uspostave čvršću saradnju jer vanredne situacije ne poznaju granice.